Danas je potpisan memorandum o saradnji između Gradske uprave grada Bednja i Gradskog udruženja penzionera sa ciljem da se u narednom periodu izgradi centar za zdravo starenje po ugledu na gradove iz okruženja. Naša jeste obaveza da se brinemo o starijim ljudima, naša jeste obaveza da na to treće doba učinimo ljudima što je moguće ljepšim, pristojnijim i mi smo se dogovorili da u narednom periodu u njihovom prostoru zajedno sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice opremimo prostor za nekoliko stvari koje će njima omogućiti da imaju zanimanje, da imaju dostojanstveno popunjavanje vremena. U ime Gradskog udruženja penzionera Bijeljina zahvalim se gospodinu pomoćniku ministra na njegovoj ideji, gospodinu načelniku i našem načelniku za društvene djelatnosti, jer mi ovu aktivnost već vodimo više od godine dana, a na inicijativu gospodina pomoćnika ministra za izbjeglice i raseljena lica. Mi smo posjetili u Sarajevu taj centar, meni se lično dopalo i to je velika stvar za zdravo starenje, jer se sve svelo na kocku penzionera i pali smo na najnižu ljestvicu. Prema riječima Predraga Jovića, zamjenika ministra za ljudska prava, izbjegla i raseljena lica BiH, ideja o otvaranju Centra za zdravo starenje pokrenuta je na njegovu inicijativu prije godinu dana, koji će raditi u sklopu Udruženja penzionera u Bijeljini, koje ima adekvatan prostor od 450 kvadratnih metara. Ovaj projekat će finansirati osim resornog ministarstva i nevladine organizacije Ujedinjenih nacija i lokalna zajednica grada Bijeljina.